Dobro večer, pratite Federaciju danas. Na današnjem zasjedanju operativnog štaba vlade kantona Sarajevo donesena je odluka o ukidanju mjere par-nepar. Podsjetimo, mjera je donesena u subotu, što je podrazumijevalo privremeno ograničavanje upotrebe motornih vozila, odnosno uvođenje sistema vožnje po principu par-nepar tablica. Danas je također donesena odluka da će nastava u osnovnim i srednjim školama u kantonu Sarajevo biti skraćena, saopštilo je to Ministarstvo za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo. Nastavni proces će se prilagoditi na način da se redovna nastava okonča do 17 časova, a van nastavne aktivnosti se neće realizovati. Djeci sa zdravstvenim smetnjama omogućit će se odsustvovanje sa nastave. Zagađenje zraka bila je i tema sjednice vlade Tuzlanskog kantona. Mirela, koji su zaključci? Kantonalna vlada danas je naime usvojila tri zaključka koja su upućena prema resornim federalnim službama s ciljem boljeg praćenja i efikasnijeg djelovanja u borbi protiv zagađenja zraka. Također je usvojen i rada Tuzlanskog aerodroma, a službi za zapošljavanje doznačena su nova finansijska sredstva. S obzirom na izraženo aerozagađenje u Tuzli, Lukavcu i Živinicama, Ministarstvo prostornog uređenja i zaštitu okolice Tuzlanskog kantona traži odobrenje od federalnog resornog ministarstva da ima stalni pristup podacima o mjerenjima emisija zagađenja zraka, koja su dužna vršiti privredna društva na području Tuzlanskog kantona. Također se od Federalne uprave za inspekcijske poslove traži da pojača inspekcijski nadzor operatera izvora emisija zagađujućih materija u zimskom periodu. Od grada Tuzli i općina Lukavac i Živince da ubrzaju procese toplifikacije te iznađu efikasnije i jeftinije modele priključivanja individualnih stambenih i drugih objekata na sistem daljinskog grijanja. Kantonalna vlada je danas podržala plan poslovanja menadžmenta aerodroma Tuzla za narednu godinu. Tim planom predviđeno je negdje 54% povećanje svih ukupnih prihoda u odnosu na prethodnu godinu. I također najavili smo investiciju koju želimo realizovati u toku 2017. godine, a to je proširenje i rekonstrukciju postojećeg terminala. Između ostalog, planira se broj putnika sa 300.000 povećati na 480.000. Najavljena investicija je neophodna zbog povećanja broja putnika, iznosi oko 5 miliona maraka, te je planirano da 50% bude realizirano putem zaduženja Tuzlanskog aerodroma, dok bi sa ostalih 50% učestvovala kantonalna, odnosno federalna vlada. Kantonalna vlada je danas odobrila i 45.000 maraka u svrhu zapošljavanja i samozapošljavanja 6 osoba romske nacionalnosti. Danice, za sada toliko iz Tuzle. Ponovno smo sa vama pred kraj emisije. Tako je, Mirela. Vidimo se nešto kasnije. U sjedištu Zeničke željezare održan je sastanak između predstavnika federalne vlade, uprave i sindikata željezare. Iako su na sastanku doneseni zaključci da se do 1. januara pomogne ovom preduzeću kako bi moglo nastaviti tekuće poslovanje, radnici su skeptični jer im nisu još isplaćene za ostale plate, a dug prema fondovima i dobavljačima raste. Na sastanku između predstavnika vlade Federacije i Željezare Zenica donesen je zaključak da vlada Federacije pomogne Željezari kako bi moglo nastaviti tekuće poslovanje. Iako su prodajom terminala tečnih goriva osigurana sredstva za uplatu doprinosa za 76 radnika koji su stekli uvjete za penziju, radnici ipak nisu u potpunosti zadovoljni. Naime, od preostalih milion maraka vlada planira uplatiti doprinosi za ostale radnike, a ne ispuniti zahtjev sindikata da se novac opredjeli za funkcionisanje Željezare. Taj treći milion koji je bio namijenjen u sanaciju tekućeg poslovanja, jer Željezara još uvijek ima oko 220 radnika viška, bio je namijenjen za sanaciju dobavljača, sanaciju plata, dugova prema bankama i tako dalje. I po uredbi vlade koja se odnosi na distribuciju tri sredstava, mi jednostavno od poreske uprave nismo uspjeli dobiti saglasnost da ta sredstva idu tim tokom. To Željezaru dovodi u još težu situaciju jer bi moglo doći do potpune obustave vitalnih poslova u firmi. Također, jedan od zahtjeva radnika je da se prije prodaje hotela Internacional skine hipoteka, kako bi mogli pristupiti u proces prodaje, a od kojeg bi novca bili riješeni mnogi problemi u Željezari. Bitno je sad da vlada, ovo što je sad donesen prvi zaključak, da vlada obezbijedi određena sredstva, da kažem tako, za preživljavanje Željezare, a skidanjem hipoteke prije prodaje hotela Internacional, mnogi problemi bi se riješili u Željezari Zenica.
Iako su dobili neka od obećanja, radnici još nisu u potpunosti zadovoljni, te će večeras na proširenom sastanku sindikata odlučiti da li će već sutra ili neki od narednih dana biti na protestima pred vladom federacije ili će u novu godinu ući vjerujući u obećanja nadležnih. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić izjavio je da predsjedništvo nije dalo dozvolu za imenovanje novog stranog sudije u Ustavni sud Bosne i Hercegovine, već da je to samostalna odluka međunarodnih institucija. Ivanić je naveo da stanje sudije u Ustavnom sudu BiH bira predsjednik Evropskog suda za ljudska prava uz dogovor sa predsjedništvom Bosne i Hercegovine. Govoreći o političkim odnosima, istakao je da bi odnosi unutar federacije i unutar SDA eventualno mogli dovesti do krize u federaciji. S obzirom da je moj stav da strane sudije nemaju potrebu da postoje u Ustavnom sudu BiH, ja sam bio protiv toga da predsjedništvo uopšte o tome razgovara, jer šta god da smo zaključili, naš stav nije obavezujući za predsjednika suda u Strasburu. U tome sam imao punu podršku gospodina Čovića. Dakle, naš stav da se o ovome ne razgovara, da time pokažemo svoju distancu od procesa imenovanja. Kantonalno tužilaštvo u Sarajevu podiglo je optužnicu protiv Eseda Radeljaša, Damira Hadžića, Jasmine Horo, Nedžada Kapetanovića i Jusufa Čaušević. Oni su osumnjičeni da su zloupotrebom službenog položaja nezakonito proveli postupak dodjele zemljišta Esedu Radeljašu, a zatim i postupak za utvrđivanje visine naknade za oduzimanje ranije dodijeljenog zemljišta, čime je budžet opštine Novi Grad oštećen za skoro 1 milion maraka. Predloženo je određivanje mjere pritvora za Hadžića, Radeljaša i Horo, te trajno oduzimanje nezakonito stečene imovine i zabranu obavljanja poziva i dužnosti u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti. U Sarajevu je održan sastanak radne grupe formirane u SDA sa državnim parlamentarcima te stranke, koji su odavno nezadovoljni stanjem u stranci i zahtijevaju njenu demokratizaciju. Sastanak je održan iza zatvorenih vrata i to sa dvojicom od četvorice parlamentaraca koji tvrde da je zato zbog toga što uslovi za održavanje tog sastanka još nisu ispunjeni. Dok se to ne desi u parlamentu Bosne i Hercegovine, djelovat će samostalno. Iz radne grupe pak tvrde da će pregovori biti nastavljeni u naredna dva dana i da vjeruju da će klub SDA u državnom parlamentu ostati cjelovit. Skupština BPK Goražde usvojila je rebalans budžeta za tekuću godinu. Kao i prethodnih, rebalansirani budžet značajno je manji, a u kantonalnoj vladi to opravdaju izostankom granta sa viših nivoa vlasti, kao i neprovedenim načinom raspodjele javnih prihoda. U vladi tvrde kako su se u ovoj budžetskoj godini ponašali domaćinski. Do 6% ušteda napravljeno je na kodovima za plaće i naknade zaposlenima, materijalni troškovi umanjeni su za 10%, a tekući transferi drugim nivoima vlasti za čak 14%. Usvojeni budžet na početku godine iznosio je 42 miliona maraka i rebalansom je umanjen na 36 miliona 976 hiljada. Sve u svemu, opet ću kazati da su mi poprilično izvršavali ne osnovne obaveze kako bi kanton mogao da živi. Šta se tu podrazumijeva? Podrazumijeva da smo isplaćivali redovne lične dohotke i naknade i primanja zaposlenih, da smo isplaćivali redovno socijalne beneficije po zakonu o socijalnoj zaštiti i zdravstvenoj zaštiti. Zbog teške financijske situacije u vladi je tokom godine razgovarano i o obustavi određenih isplata, međutim do toga nije došlo. S obzirom da smo imali mi par sporazuma, imali smo sporazum sa Doma za starije i nemoćne lica gdje nismo mogli prekinuti isplate koje smo dogovorili sporazumom jer sporazum je pao. Imali smo transfere drugim nižim nivoima vlasti kao što je transfer po zakonu o radio televiziji BPK gdje bi umanjili ljudima i uposlenicima televizije isplatu plaći. Jer kad bi donijeli odluku o obustavi pojedinih rashoda, transfere ne mogli nikako isplaćivati. Ovih dana uokvireni radni materijal budžeta za 2017. godinu koji bi se trebao pretočiti u nacrt budžeta, o čemu će raspravljati poslanici kantonalnog parlamenta. Ako je suditi po dosadašnjoj praksi, iznos budžeta za narednu godinu bit će nerealno planiran, jer su očekivanja budžetskih korisnika daleko veća od mogućnosti da se ta iščekivanja i ispune.
Za rebalans budžeta postoji potreba i u Brčko distriktu. Neophodno je osigurati oko 9 miliona maraka. 7 je osigurano unutrašnjom preraspodjelom sredstava, ali je neophodno još 2 miliona, pa se pretražuju rezerve. Zahtjevi se odnose na formiranje novog odjela Vlade za evropske integracije, zakonske obaveze u oblasti privrede i poljoprivrede, te dugovanja od oko 600.000 maraka za troškove javne rasvjete. Ukoliko ne bude novih zahtjeva, rebalans bi mogao biti usvojen do kraja sedmice. Projekat Forest Eye, zaštita prirode i okolišta od šumskih požara koji provode Hrvatske šume i Herceg-Bosanske šume, primjer je dobre prekogranične saradnje i načina na koji se mogu privući sredstva iz Evropske unije. Projekat vrijedi 651.524 eura. Na zaštiti prirode i okoliša od šumskih požara Hrvatske i Herceg-Bosanske šume rade već više od 2 godine. Izgrađeno je više desetaka kilometara šumskih protupožarnih putova, osmatračnica, opremljene vatrogasne postrojbe, a posebna pozornost posvećuje se edukaciji. Uključili smo mlade naraštaje i za koje danas govorimo, ne samo za mlade, nego i za malo starije generacije, da je još nepoznanica i šuma, i šumari i šumarstvo općenito. Zbog edukacije na otvorenom te podizanja svijesti o zaštiti okoliša, poglavito šumskog bogatstva, u Glamoču je na lokalitetu Homar otvoren ovaj info-edukacijski centar. I ovo dobro dođe, ovo je pokazatelj dobre volje, ovo je pokazatelj kad se radi zajedno da sve može ići naprijed. Za realizaciju kompletnog projekta Hrvatske šume su zajedno sa ovdašnjim šumskim gospodarskim društvom iz fondova Evropske unije povukle nešto više od 651 tisuću eura. Dokazali smo da se mogu ove institucije, organizacije, poduzeća koja gospodare šumskim zemljištem, da i za njih ima novac u Evropskim fondovima. Treba tražiti i vanjske izvore financiranja. Jedan od načina je i ova prekogranična suradnja. Stoga je i vlada Županije 10 pristupila formiranju razvojne agencije koja bi se isključivo bavila izradom projekata temeljem kojih bi se mogla povlačiti sredstva iz evropskih fondova. Pripadnici MUP-a Srednjobosanskog kantona počeli su aktivnosti oduzimanja vozila višestruki povratnicima u činjenju prekršajnih djela. Za 2 mjeseca na području ovog kantona oduzeto je 10 vozila. Uvidom u registar prekršajnih evidencija i novčanih kazni utvrđeno je da su dugovanja po osnovu prekršajnih naloga samo za područje Srednjobosanskog kantona više od 1 milion maraka. Brojni su vozači koji uz činjenje saobraćajnih prekršaja imaju velike dugove po osnovu neplaćenih kazni. Aktivnosti se dodatno trebaju usmjeriti na višestruke povratnike u vršenju prekršaja. Ta aktivnost se ogleda u tome da ćemo takvim osobama oduzimati motorna vozila kao sredstva izvršenja činjenja prekršaja, s obzirom da dosadašnje mjere koje su protiv tih osoba preduzimane nisu dale rezultate, nije postignuta svrha kažnjavanja. Aktivnost oduzimanja vozila probudila je savjesti kod onih koji u svom bilansu bilježe minuse za počinjenje saobraćajnih prekršaja. U pojedinim općinama kada se čulo za ovu našu aktivnost, da se neke osobe obratile sa zahtjevom da plate novčane kazne ili da bar ostvare uvid u registar novčanih kazni i da vide u kojem iznosu duguju neplaćene kazne. Za 2 mjeseca na području Srednjobosanskog kantona oduzeto je 10 vozila, i to 7 u Kiseljaku te po jedno u Kreševu, Donjem Vakufu i Bugojnu. Iz kantonalnog ministarstva unutarnjih poslova najavljuju nastavak prakse oduzimanja vozila, a sve sa ciljem smanjenja i sprječavanja najtežih saobraćajnih prekršaja. A MUP Hercegovačko-neretvanskog kantona provodi akciju Mirni blagdani sa ciljem zaštite i bezbjednosti građana u praznično doba. Detaljnije će Adla Dizdar Hodžić. Adla, dobroveče. Dobro večer. Pa petarde su u ovo praznično doba jeftine i lako dostupne. Iako se prodaju u specijalizovanim prodavnicama, najčešće se to zapravo radi ispod tezge. A najviše ih koriste maloljetnici. Kako neodgovorna upotreba pirotehnike može dovesti do teških povreda, policija, ali i ljekari pozivaju na odgovornost i oprez. O štetnim posljedicama pirotehnike nedovoljno se vodi računa. Osim što izazivaju buku i unose nemir u praznični period, neodgovorna upotreba pirotehničkih sredstava ostavlja ozbiljne posljedice. U hitnoj službi naročito upozoravaju maloljetnike koji su im najčešći pacijenti. Da budu obazrivi prema sugrađanima i prema sebi, naravno, da paze da se ne ozlijede, jer su upravo ozljede nešto najgore što se može dogoditi uporabom pirotehnike. Ozljede šake, ozljede vida i mnoge druge, ne daj Bože, gore ozljede.
Da bi opasnost od povreda bila svedena na minimum, policija Hercegovačko-neretvanskog kantona pokrenula je akciju pod nazivom Mirni blagdani s ciljem zaštite i sigurnosti građana u praznično doba. Akcija biti posebno usmjerena na zabranu krijumčarenja i zlouporabe pirotehničkih i minsko-eksplozivnih sredstava i oružja. Isto tako bit će pojačana prometne ophodnje kojima će biti za cilj sprečavanje vožnje automobila u alkoholiziranom stanju. Petarde sa dovoljnom razornom moći da izazovu povrede mogu se nabaviti za cijenu od tek 5 feninga. Niska cijena jedan je od razloga popularnosti potencijalno opasne zabave. Praznici su za mir, a ne zvuke eksplozija po ulicama, poručuju policiji i pozivaju na odgovornost i oprez. Na Mostarskom rondovu i ove su godine upriličene tradicionalne božićne jaslice. Ovoga puta za uprizorenje svetog porođenja Isusovog odabrana je ekipa mostarskih umjetnika Dalibor Nikolić, Ivana Mičković, te učenici Srednje škole likovnih umjetnosti Gabriela Jurkića. Učenicima je ovo već drugi put da aktivno sudjeluju u uređenju Mostara i približavanju umjetnosti širem krugu ljudi. Dalibor Nikolić, Ivana Mičković te profesori i učenici Srednje likovne škole imali su odriješene ruke. Odlučili su ponaosob praviti svetu porodicu, pastira i tri kralja s darovima, ali su od prvog trenutka znali kako to ukomponovati u jednu cjelinu. Odlučili smo da u sklopu ovogodišnjih jaslica bude jedan, pod navodnicima, konglomerat nekako različitih izraza kolega, tako da su zastupljeni različiti materijal, različiti likovni izrazi, i to samim time daje nekako bogatstvo možda i originalnost ovogodišnjim jaslicama. Najviše su u radu uživali učenici, budući umjetnici. Priliku da sudjeluju u projektu koji već godinama, kako kažu, umjetnički kultivira sredinu, iskoristili su kako bi osjetili radnu atmosferu i stekli iskustvo za ono što ih čeka u budućnosti. Jer se zapravo radi o tim projektima koji su zahtjevni i u smislu odabira materijala, razrade, konstrukcije, ideje, poštivanja roka, i sve to nije baš ovako bezazleno. Pritom su dobili priliku da za svoj rad budu nagrađeni. Na ideju je došla Marica Raspudić, koordinatorica projekta, pričom federalne televizije o sarajevskim studentima kiparstva koji u nedostatku materijala svoje kipove rade od papira. Ja sam im tad rekla, pa kupujemo vam ovaj materijal za kipove, dodajte još malo boja, papira, gline, šta vam treba, pa napravite neke sitne minijaturice koje ćete uz dežuru, uz jaslice ponuditi građanima Mostara, onda neki mali iznos ima da mogu reproducirati, od toga kupiti novi materijal da se kreativno izraze. Što su u likovnoj školi i poslušali. Svako ko je proteklih dana zastao pokraj ovogodišnjih jaslica mogao je kupiti sliku, čestitku ili neku drugu mini umjetninu i tako pomoći mladim talentovanim ljudima da nastave svoj umjetnički izričaj. Danice, na početku ove sedmice iz Mostara, toliko. Doviđenja. Adla, doviđenja. U svećeničkom domu vrh Bosanske nadbiskupije u Sarajevu kardinal Vinko Puljić je upriličio božićni prijem. Zahvaljujući na blagdanskim čestitkama predstavnicima vjerskog, društveno-političkog i kulturnog života Bosne i Hercegovine, kazao je da je božićno druženje prilika za stvaranje ozračja povjerenja i otvorenosti te uvažavanje naše različitosti u jednakopravnosti. U slavlju Božića, lijepih želja i čestitanja i ovoga puta bilo je mjesta za osvrtanje na godinu koja ističe. Tako je kardinal Vinko Puljić kazao kako svi osjećamo potrebu da se izgradi društvo po mjeri čovjeka, te da se svaki građanin osjeća sigurnim za svoj identitet, sva ljudska i građanska prava. Zato je u slogu mir, dobro zdravlje i suradnju tokom naredne godine naglasio i važnost uspostave struktura normalne države. Želim da što prije dođe do rješenja Ustava u ovoj zemlji, što prije donesen izborni zakon, kako bi pravda i pravednost bili jamstvo sigurnosti, neka se što prije donesu i drugi zakoni, kao što je denacionalizacija i restitucija. Neka profunkcionira država u svim dimenzijama, i vertikale i horizontale. Ovakve poruke su i svojevrsni poziv političkom establishmentu Bosne i Hercegovine. Držite se pravila i nećete pogrešiti. Kad god želite da nekom pomognete mimo pravila, pravite grešku prema drugima i onda je to jako teško ispraviti. U ovom našem putu, bosansko-hercegovačkom, gdje trebamo svi da upremo snage, jer od toga nam zavisi sve ostalo. Zato naša svakodnevica treba biti ljubav prema čovjeku.
Ako nema te ljubavi prema svom bližnjem, da tako kažemo, svom komši, onda badava ta vjera. Ta vjera nema efekta. Dakle, to je tek onako, da tako kažemo, ritual i folklor. Božićna zdravica bila je svojevrsni poziv na istinu svih religija, stvaranje ozračja, povjerenja i zajedništva svih naroda u našoj zemlji. Novogodišnji praznici obilježeni su i u zgradi RTV Doma. Federalna televizija obradovala je najmlađe. Uz prigodni program organizovala je podjelu paketića za djecu uposlenika ove kuće. Informativni centar za osobe sa invaliditetom Lotos promovisao je priručnik za samostalni život mladih osoba sa invaliditetom. Priručnik pod nazivom Put ka samostalnom životu nastao je sa ciljem da pruži informacije koje mogu biti od pomoći. Fatma Bulić, djevojka za koju nema prepreka u dostizanju ciljeva, poslala je jasnu poruku svim ljudima da nema ni jednog dobrog razloga da bi snovi ostali samo snovi. Ovaj priručnik će pomoći kako osobama sa invaliditetom, tako i osobama bez. Jer naravno svi mi kad porastemo i postanemo odgovorne osobe u jednom trenu se moramo osamostaliti. Put do samostalnog života mladih osoba sa invaliditetom je otežan izazovima poput nepristupačnosti, nedostatka adekvatnog obrazovanja, problemima zapošljavanja te predrasudama okoline. Mlade osobe sa invaliditetom mogu jako puno, ali da bez toga da im roditelji otvore taj prostor, obezbijede taj prostor, taj njihov potencijal neće moći biti iskorišten. Priručnik sadrži objašnjenje pojma, preduslova i principa samostalnog života koji će služiti mladim osobama sa invaliditetom, ali i široj zajednici. Ponovo ćemo do kolega u Tuzli. Mirela, kako je BKC radio u ovoj godini? U Bosanskom kulturnom centru u Tuzli ove godine je realiziran rekordan broj programskih sadržaja, čak 377, a zabilježen je i rekordan broj posjetilaca, više od 80.000. Riječ je o izložbama, koncertima, predstavama, festivalima, projekcijama filmova, promocijama knjiga i kongresnim aktivnostima. U BKC u Tuzla vrijedno su radili tokom čitave godine, no najponosniji su ipak na dva projekta. Predstava Srebrna krv, koja je produkcijski projekat Bosanskog kulturnog centra Tuzla, koja je 18 puta izvođena, što do sad nije bio slučaj kada je pitanje Bosanski kulturni centar, i tu smo napravili jedan značajan rezultat i objavili smo zbirku autora profesora Šabaza Jusufovića 1001 Sredalinka, odnosno pjesme za sva vremena. I posljednjih dana 2016. godine u BKC u Tuzla biće veoma živo. Kao šlag na tortu ja ću reći da je to zaista koncert grupe Hari Matahari 26. decembra i naravno 29. decembra jedan novogodišnji koncert Lege Artisa s kojima mi sarađujemo i s kojima ćemo naredne godine realizovati još jedan šampionat horova. A sljedeće godine BKC će obilježiti 20 godina postojanja. Stoga već najavljuju nove izuzetne kulturno-umjetničke sadržaje. Dogovorili smo operu Zmaj od Bosne i Hasanaginicu, tako da ćemo najvjerovatnije u dva dana imati dvije opere u Bosanskom kulturnom centru u mjesecu martu. Teška financijska situacija u 2016. godini nije zaobišla ni ovu instituciju kulture, no godinu na izmaku su ipak uspjeli pozitivno realizirati, zahvaljujući podršci vlade Tuzlanskog kantona, ali i značajnim vlastitim prihodima koje su ulagali u održavanje i realiziranje programa. A da bi naredna godina u BKC-u mogla biti uspješna, bar toliko koliko i ova koja prolazi, govori i podatak da su od partnera i prijatelja dobili već 122 zahtjeva za različite aktivnosti u svojim prostorima. Danice, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas iz Tuzle. Doviđenje. Lijep pozdrav kolegama iz Tuzle.
a u povodu 20. rođendana BH knjižarsko-izdavačka kuća Bajbuk organizuje manifestaciju Noć knjige. Vrata knjižare u Sarajevu biće otvorena sve do ponoći, a knjige se mogu kupiti po popustima od 20 do 50%. Popusti danas vrijede i za Bajbukovu knjižaru u Tuzli. Tokom dvije decenije rada ova kuća je postala prepoznatljiv brend, jedan od najvažnijih izdavača u našoj zemlji te mjesto susreta bosansko-hercegovačkih, regionalnih i svjetskih autora. Na to smo jako ponosni, smo sve vrijeme prodavali i objavljivali knjige. Organizirali puno promocija, puno autora, jedan takav dan je i danas kao je neka kruna 20 godina rođendan Bajbuka. U 20 sati u Bajbuku počinje rođendanska zabava uz druženje sa domaćim piscima, saradnicima i prijateljima. Knjižara je za posjete otvorena sve do ponoći, a ljubiteljima pisane riječi nudi popust od 50% na vlastita te 20% na izdanja drugih izdavača. Obzirom da sam trenutno student, mislim da je to super. Nekako prilika je ono za kupovine možda više neke knjige, ono, koje inače ne bi mogao priuštiti. Puno mi znači da imamo uopće firmu koja prodaje knjige. Meni je to najvažnije za Sarajevo. I da je to bosanska firma, sarajevska i tako dalje. A drugo, ja sam ovdje po nalogu žene da joj kupim ovu knjigu. A i ja ću je pročitati. Bajbuk godišnje objavi oko 40 novih naslova. Osim predstavljanja remek dijela Nobelovaca i svjetskih bestsellera, posebnu pažnju poklanjaju promociji savremene bosansko-hercegovačke književnosti. Pred krajem emisije pogledajmo i kakvo nas vrijeme očekuje naredna tri dana. Sutra u Bosni pretežno oblačno vrijeme. U jutarnjim satima i tokom prije podneva s kišom, a u višim područjima sa susnježicom i snijegom. U Hercegovini prije podne je pretežno oblačno, povremeno moguće slaba kiša, poslije podne je postepeno razvedravanje. Jutarnje temperature od minus 1 do 4, na jugu do 8 stepeni, dnevne od 2 do 7, a na jugu do 13 stepeni Celzijevih. U srijedu u Hercegovini i na jugozapadu Bosne je pretežno sunčano, u ostatku naše zemlje uglavnom oblačno vrijeme. U četvrtak pretežno sunčano, u jutarnjim satima sa mrazom. Gledali ste Federaciju danas, ostanite uz program Federalne televizije. Doviđenja!